Možda jezero nije mjerilo kvaliteta, ali Sutjeska je upisala važnu pobjedu u meču u kome je dominirala od starta. Već u prvom minutu ozbiljno je zaprijetio Matanović, gostujući golman odbio u korner. U osmom je Raković bio neodlučan, dodao do Stijepovića koji nije bio precizan. Do vodstva domaći stižu 4 minuta kasnije. Sjajan trk Vukovića ispratio je Rakovića, Strikoviću je ostalo da odradi lakši dio posla i postigne prvijenac u plavom dresu. U 17. minutu Bošnjak je opasno centrirao, Giljen reagovao, kao i minut kasnije nakon udarca Pavlovića sa 10 metara. 10 minuta kasnije Grivić izvodi sjajan korner, nebeski skok Srđe Krstovića za 2:0. Eraković je dobro pokušao nakon povratne lopte u 33. minutu, ali nije pogodio okvir gola. Na poluvremenu zasluženih 2:0 za domaćina koji je konačno pokazao napadački potencijal. Igrao se 9. minut nastavka kada je Grivić sa golom spojio Vukovića, koji je plasirao loptu iza leđa nemoćnog Asanovića za ubjedljivih 3:0. Plavljani odgovaraju preko Adžovića, ali lopta u 63. minutu odlazi pored stative Giljenovog gola. 5 minuta kasnije Grivić je sjajnu partiju mogao krunisati pogotkom, ali Asanović odbranio. U 86. minutu sjajna lopta Đurkovića za Vlahovića. Pajović nije imao sreće. Na kraju ubjedljiv trijumf koji će, nadamo se, biti početak pobjedničke serije. Nova Sutjeskina devetka Vuk Striković nije krio zadovoljstvo nakon prvenca u Sutjeskinom dresu. Imao sam te 2-3 šanse u Evropi, nije došlo. Na svu sreću sad je došlo. U pravom momentu osvojili smo 3 boda posle jako teškog perioda iza nas i u Europi i prvu utakmicu u Bijelom polju. Za sad su utisci kako treba i na nama je da nastavimo u ritmu i da dobijamo utakmicu. U narednom kolu Meridian Bet prve lige sastav Sutjeske gostuju u Baru ekipi Mornara koja je upisala oba poraza u prethodne 2 runde.